Poreska uprava Republike Srpske po drugi put u proteklih pola godine blokirala je račun preduzeća Kvana, ovaj put zbog duga od 18.000 konvertibilnih maraka. Ovo je potvrdio gradonačelnik Draško Stanivuković i dodao da je simptomatično što se to desilo pred početak sezone kupanja na otvorenom bazenu. Nakon dugo vremena ovo preduzeće počelo je da isplaćuje sve plate sa doprinosima i krenuli smo ka stabilnosti. Uradili smo deo reformi i tamo da dočekamo letnju sezonu kada se odlučuje i očekuje prirodno veći prihodi, dobijamo blokadu računa Kvane, kazao je Stanivuković.